Počevo 30. maja na šalterima pošta krenuće prijava za subvencionisan smeštaj, odnosno za podelu vaučera. Već tradicionalno na šalterima pošta korisnici koji ispunjavaju pravo mogu da to pravo i ostvare. U pitanju je 100.000 vaučera vrednosti od 5.000 dinara. Ono što je važno i ono što želimo da napomenemo da u ovom ciklusu pravo neće imati korisnici koji su već dobili vaučere početkom godine, već potpuno novi korisnici. Takođe želimo da napomenemo, odnosno da podsetimo korisnike da bi čitava procedura na šalterima išla jednostavnije, brže i lakše, da je potrebno da prijavu za subvencionisan smeštaj, za vaučere skinu sa sajta ga pošte ili ministarstva turizma, tako da sa popunjenim prijavama već na šalteru pošte mogu da dođu. Očekujemo, znači, ponavljamo još jednom, utorak 30. maja kreće aktivnost oko prijavljivanja za subvencionisan smeštaj na šalterima velikog broja pošta. Otprilike 1200 pošta će biti u prilici da otvori šalter za ovu uslugu.